25. novembra. O kanal. Gledaj i uživaj. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik TV1. Nedžad Čaušević, koji je jutros izvršio ubistvo u sarajevskom naselju Neđarići, te ranije uposlenicu komunalnog preduzeća Parku, u poslijepodnevnim satima izvršio je samoubistvo u šumi kod mjesta Krupac, Istočna Iliđa. Nakon policijske potjere i pronalaska osumnjičenog, Čaušević je na policajce pucao iz vatrenog oružja. Tokom pucnjave policijski službenici nisu povrijeđeni, a primijetivši veći broj policajaca oko sebe, osumnjičeni je izvršio samoubistvo ručnom bombom. O ovom događaju u nastavku razgovaramo sa Mirzom Hadžiabdićem, glasnogovornikom MUP-a kantona Sarajevo. Gospodine Hadžiabdić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer želim vama i vašim gledaocima. Gospodine Hadžiabdić, evo, jesu li policajci danas bili u opasnosti? Postoje informacije da je napadač bombu čak pokušao baciti na policajce. Znaju li se neki motivi? Ono što možemo reći kod ovakvih krivičnih djela, dakle u kojima izvršioci krivičnih djela nakon izvršenja krivičnog djela napuste mjesto događaja, a pritome se osnovano sumnja da su isti naoružani, to naravno sa policijskog aspekta zahtjeva određene mjere predostrožnosti i naravno da su policijski službenici na određeni način bili u određenom vidu opasnosti, ali u svakom slučaju su pokazali spremnost da u vrlo kratkom vremenskom periodu uz saradnju sa Obavještajno-sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine i policijskom upravom Istočno Sarajevo, MUP-a RS-a, dakle u kratkom vremenskom periodu lociraju osobu koja je bila osumnjičena za izvršenje ovih krivičnih djela jutros na lokalitetu Neđarića i istu pronađu. Jesu li poznati ti motivi ubistva koje se jutros dogodilo? O motivima u ovom momentu mi ne možemo govoriti, ali evo, obzirom na informacije da je osumnjičeni koji je izvršio samoubistvo, ranije bio u određenoj ljubavnoj vezi sa oštećenom, dakle, odnosno sa osobom koja je danas smrtno stradala, dakle, može se i naslutiti eventualni motiv ubistva. Evo, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali mnogi danas kažu da su ulice Sarajeva, odnosno da sve više liče na divlji zapad. Danas je u stvari umalo i stradala nevina žena. Kako biste vi ocijenili sigurnosnu situaciju u glavnom gradu? Pa vidite, ja nijukom slučaju ne mogu se složiti s tim da se to ocjenjuje kao neki divlji zapad. Ono što moram reći jeste da su naši policijski službenici sa policijskog aspekta do današnjeg dana zabilježili na području kantona Sarajevo izvršenih 10 ubistava. Svih 10 je rasvjetljeno i zadokumentovano. Dakle, od tih 10 ubistava u dva slučaja su počinioci ubistva nakon počinjenja krivičnog djela počinili samo ubistvo. U jednom slučaju, dakle slučaj Gačić iz februara, kada je isti lišen života u razmjeni vatre sa našim policijskim službenicima. Dakle, u preostalih 7 slučajeva, od ovih 10 sveukupno, svih 7 je rasvjetljeno i lica koja su osumnjičena za ovu vrstu krivičnih djela su u skladu sa zakonom predate u dalju nadležnost postupajućem tužiocu kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Dakle, to govori o tome da policija radi svoj posao. Naravno da može se raditi uvijek bolje, ali ono što na određeni način zahtjeva možda jednu dublju analizu jesu motivi ovih ubistava koja se dešavaju u posljednje vrijeme. Svakako, molim vas još samo kratko da nam prokomentarišete to. Je li moguće dodatno naprijediti saradnju sa policijom Republike Srpske? Naravno, ta saradnja se može dodatno unaprijediti. Ona se, da tako kažem, na dnevnoj osnovi unapređuje. Dakle, u nekom po potrebi stalnom kontaktu su na vezi naši policijski službenici sa policijskim službenicima Policijske uprave Istočno Sarajevo, obzirom na granicu entiteta, dakle na međuentitetsku liniju. Dakle, policijski komesar je danas bio na dnevnoj, da tako kažem, stalnoj vezi sa načelnikom Policijske uprave Istočno Sarajevo i ta saradnja je bila zaista na jednom visokom nivou. Mi vjerujemo da će se ona nastaviti u narednom periodu. Pri tome, dakle, dodajemo i jednu zaista izrazito bitnu, ali zaista kvalitetnu saradnju i sa Obavještajnom sigurnosnom agencijom. Gospodine Hadžiabdić, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Dnevnik TV1. Hvala vama na pozivu.
Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Valentin Inzko podnio je 56. izvještaj generalnom sekretaru UN-a o stanju provedbe mira u Bosni i Hercegovini. Inzko je između ostalog naglasio kako su korijen zastoja u Bosni i Hercegovini tri najveće nacionalne stranke – SNSD, HDZ i SDA. Pojedini politički lideri iz RS-a i dalje izražavaju separatističke tendencije ili predviđaju disoluciju BiH, dok neki hrvatski predstavnici traže teritorijalnu reorganizaciju zemlje. Istovremeno, najveća bošnjačka stranka je ponovo, kao i 2015. usvojila platformu koja propagira Republiku BiH, što također nije pomoglo. Mišljenje Evropske komisije je trebao biti novi prag na evropskom putu BiH sa liderima koji će odgovoriti izazovu. Međutim, neformiranje vlasti i blokada državnog parlamenta uskratili su mogućnosti za BiH da provede neophodne reforme za poboljšanje u ključnim područjima. Nema naznaka za deblokadu rada parlamenta BiH, kazao je predsjedavajući zastupničkog doma. Ni nakon današnjeg kolegija nije bilo nikakvih pomaka, samim tim ni naznaka da će u skorije vrijeme biti sjednice ovog doma. Uprkos tome, Zvizdić je dodao da postoje jasne procedure koje onemogućuju blokade. Zato što postoje proceduralna, poslovnička i zakonska rješenja koja onemogućavaju da dođe do potpune blokade rada vijeća ministara, mi hvala Bogu, do sada nismo bili u situaciji, niti smo imali potrebu da aktiviramo tu vrstu zakonske i pravne norme. Nedavna presuda Suda za ljudska prava u Strasburu u slučaju Baralija protiv BiH za pregovarački sto uskoro će okupiti predstavnike svih parlamentarnih stranaka. Ukoliko se ne dogovore, za 6 mjeseci rješenje za Mostar mogao bi nametnuti Ustavni sud BiH. Parlamentarne stranke koje svoje organizacije imaju u gradu Mostaru uskoro će na nivou mostarskih gradskih odbora započeti novu rundu pregovora o izbornim pravilima za ovaj grad. Na to ih tvrde naši sagovornici. Ne tjera samo nedavna presuda iz Strasbura u slučaju Baralija protiv Bosne i Hercegovine, već i niz drugih problema. Čak i taj period od 6 mjeseci, ono kako se nama čini, realno nama nije ni trebao. Proteklo cijelo desetljeće, govorimo jednu te istu stvar, a to je prvo izborni zakon Bosne i Hercegovine, onda statut grada Mostara. U stranci demokratske akcije raspolažu informacijama da će u narednu rundu pregovora biti uključena i međunarodna zajednica. Oni će i ovog puta ističu za pregovarački sto sa konkretnim prijedlogom. Najlakši i najzakonitiji način da se donese zakon o gradu Mostaru u federalnom parlamentu, i to ne treba asocirati na onaj zakon koji je rađen 2014. godine sa SDA i HDZ, on može biti u potpunosti novi zakon. U slučaju da parlamentarne stranke ne postignu dogovor, rješenje za provedbu presude suda u Strasburu mogao bi nametnuti Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ja mislim da to nije dobar model, zato što bi to rješenje bilo privremeno i zato što bi se nakon održanih izbora u vijeću onda 4 godine bavili sa tim kako će izgledati novi statut grada Mostara. Podsjećamo, pregovarači su tokom prošlogodišnjih pregovora dogovorili dva modela prihvatljiva za sve. U ovom slučaju kazali su nam, ti bi modeli mogli poslužiti kao dobra polazna osnova za buduće razgovore. Ostanite uz nas, evo koji vas sadržaj očekuje u drugom dijelu dnevnika. Nadprosječno toplo vrijeme nosi brojne probleme, na udaru naročito meteoropate. Moguć štrajk farmaceuta u Tuzli, zahtjevi jasni, vlada poručila nema novca. Preživjele žrtve rata zatražile sprječavanje dodjele Nobelove nagrade Peteru Handkeu. Farmaceuti u Tuzlanskom kantonu traže od kantonalne vlade povećanje naknade za izdati recept sa lijekova esencijalne liste. Ta naknada je trenutno 1 konvertibilna marka, dok je u Zeničko-Dobojskom kantonu marku 75, a u Sarajevskom marku 95. Ukoliko ne dođe do povećanja, farmaceuti najavljuju i generalni štrajk. Oko 500 farmaceuta zaposlenih u privatnim i javnim apotekama kažu da bi povećanje sa marku na marku i 75 po receptu Zavod zdravstvenog osiguranja koštalo oko 1,7 miliona maraka godišnje. U Tuzlanskom kantonu se u jednoj kalendarskoj godini izda 2 miliona recepata sa esencijalne liste lijekova. Spadamo u grupu, znači zajedno sa Goraždanskim kantonom, kao farmaceuti sa najnižom cijenom usluge.
Na to smo upozorili štrajkom upozorenja od 6. maja. Od maja do danas nije bilo nikakvog napretka u pregovorima sa kantonalnim ministarstvom zdravstva. Ministrica Decidna, novca za ove namjene nema. Razgovarali smo na tu temu o povećanju vrijednosti cijeni recepta koja je trenutno. Međutim, dobivši informaciju da je Zavod zdravstvenog osiguranja u prvih 6 mjeseci negativno poslovao, a blagi je neki suficit, blago povećanje u prvih 9 mjeseci, eto to je manje više i koliko zvančna, koliko nezvančna informacija, mislim da nećemo imati sredstava da ispunimo taj njihov zahtjev. Ako se zahtjev ne ispuni u naredna 2 mjeseca, koliko ima do kraja budžetske godine, farmaceuti najavljuju druge načine borbe. Mi se iskreno nadamo da će se ovo završiti pozitivnim ishodom i da zaista nas shvate da je krajnje vrijeme da riješi naš problem i naš status. A ako ne, nažalost, morat ćemo ići svim raspoloživim pravno ispravnim sredstvima, regularnim, a to je možda i štrajk. Ako bude protest, ako su rekli da će biti? O tom potom. Farmaceuti u Tuzlanskom kantonu imaju i drugih zahtjeva osim finansijskih benefita. Tu spada i onaj o elektronskim receptima, koji ne postoje jedino u ovom kantonu. Najmnogoljudniji kanton u federaciji, potvrđeno nam je od farmaceuta, prednjači i po broju osoba koje uzimaju lijekove na svoju ruku ili, što bi se reklo medicinskim riječnikom, sami sebi propisuju terapiju. Nije u redu da 90% migranata u Bosni i Hercegovini boravi u Unsko-sanskom kantonu. Vijeće ministara i Ministarstvo sigurnosti otvorit će dodatnu lokaciju izvan ovog kantona. Poručio je ovo šef delegacije Evropske unije Johan Sattler tokom posjete Unsko-sanskom kantonu, gdje se sastao sa kantonalnim te predstavnicima vlasti grada Bihaća. Naglasio je i važnost hitnog zatvaranja kampa Vučjaka, a smatra da zatvaranje centara Bira i Miral nije izvodivo. Vučjak is not a place where you can house people. Lokacija Vučjaka je neuvjetna i neprihvatljiva kada su u pitanju higijenski aspekti, a da ne spominjem blizinu miniranih područja. Kada je u pitanju naša pomoć po pitanju migrantske krize, mi smo osigurali 11 novih vozila za policijske službenike i s ovom aktivnošću podrška Evropske unije u BiH dosegla iznos od 36 miliona maraka. Mi jasno onima koji su dali saglasnost, prije svega ministru sigurnosti Mektiću, pozivam ga da u što skorije vrijeme, a to su evo i nagovijestili naši gosti, da će doći do nove lokacije van Unsko-sanskog kantona na koju ćemo izmjestiti Vučjak i tim bi se Vučjak zatvorio. O migrantskoj krizi govorio je i kandidat za predsjednika Hrvatske Miroslav Škoro. Tvrdi na granicu kao pomoć graničnoj policiji i treba poslati vojsku dok nije prekasno. Evo i ostalih vijesti koje su obilježile dan u regiji. Škoro je tokom posjeti Dubrovniku kazao da su ilegalne migracije tema o kojoj se uglavnom šuti u Hrvatskoj, ali da ljudi u pograničnim područjima žive u strahu. Poručio je da taj problem traje već duže vrijeme, a u budućnosti može samo eskalirati. I da na taj način, sukladno činjenice da želimo biti dio šengenskog prostora, sukladno činjenice da imamo svoj zakon o boravku i kretanju stranaca, znamo tko nam ulazi u zemlju, da znamo ko se njome kreće, da znamo ko njome prolazi. Pod motom Narod za pravdu u Prištini je održan marš nekoliko stotina građana na 3. godišnjicu smrti aktiviste samoopredjeljenja Astrita Deharija, sa kojeg je zatražena nezavisna i profesionalna istraga njegove smrti. Dehari je pod još nerazjašnjenim okolnostima preminuo u zatvorskoj ćeliji u Prizrenu, gdje je proveo 68 dana zbog optužbi za terorizam. Lider samoopredjeljenja, Albin Kurti, poručio ispred specijalnog tužilaštva da je Astrid ime za nepravdu, jer je 68 dana držan u pritvoru, a da nije nijednom ispitan, jer su bez istrage zvaničnici smrt okvalificirali kao samoubistvo predoziranjem. U ćeliji A3 zatvora u Prizrenu, gdje sam i ja bio prije 12 godina, ubili su nedužnog čovjeka. Forenzička vještačenja otkrila su još tada da su izvršeni testovi na 11 vrsta droga i da ni na jednu od njih Astrid nije bio pozitivan. Glavni tužilac mehanizma za međunarodne krivične sudove Serge Bramerc izrazio je u Beogradu nezadovoljstvo regionalnom saradnjom, kao i žaljenje zbog sporosti dostavljanja dokumentacije neophodne u procesima koji se vode pred mehanizmom, saopćeno iz predsjedništva Srbije nakon sastanka Bramerca sa Aleksandrom Vučićem. Srbijanski predsjednik je istakao da će njegova zemlja, uprkos neslaganju oko nekih pitanja, nastaviti jačati saradnju sa tužilaštvom mehanizma. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje.
U Bosni i Hercegovini vlada troumlje i sve je ispolitizirano. Zaključak je Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. U zemlji se poručuju moraju stvoriti ozračje jednakopravnosti. Članovi Biskupske konferencije razočarani su zbog nezainteresovanosti vlasti za rješavanje pitanja denacionalizacije i povrata oduzete crkvene imovine koja se preprodaje ili se prepisuje na druge vlasnike. Vrlo nam je stalo da se donesu pravedni zakoni i kad vidimo da se donose zakoni koji na neki način legaliziraju već jednu tumačinu, moramo reagirati. Zato pozivamo one koji donose zakone da vode ozbiljno računa o tome da ti zakoni ne nanose novu štetu otimanja imovine, jer privatno vlasništvo u novom društvu treba biti ozbiljno gledano i vrednovano. Preživjele žrtve i svjedoci genocida okupili su se ispred ambasade Švedske u Sarajevu u znak protesta zbog odluke Komiteta Kraljevske Švedske akademije nauka da Nobelovu nagradu za književnost dodijeli Peteru Handkeu. To je zločin nad zločinom, poručile su žrtve. Mirno okupljanje ispred ambasade Švedske. Majke Srebrenice ostavile su pismo za švedskog kralja i kraljicu. Pozivaju ih da spriječe dodjelu nagrade, te kraljicu pozivaju da dođe na obilježavanje 25. godišnjice genocida u Srebrenici. Mi, majke, imale smo osjećaj da moramo dići svoj glas, da upoznamo jednu kraljicu. Zato smo napisali jedno pismo Majka majki. Pa neka ga pročita. Murat Tahirović upozorava da ovo nije neka puka dodjela nagrade, te da se kroz ovu nagradu negira genocid u Srebrenici. Naša je poruka da se napravi presedan, kad je u pitanju Švedska akademija, odnosno kralj i kraljica, i da se ova nagrada ne dodijeli, da se razmisli o tome, imajući u vidu samu pozadinu Petera Handkea, da je podržavao zločine, odnosno družio se sa počinjocima, presuđenim ratnim zločincima. Švedska akademija brani odluku o dodjeljivanju Nobelove nagrade za književnost austrijskom piscu, tvrdeći da je davao provokativne izjave, ali da nije podržavao krvoproliće. Ako imali budu pratili pravdu i istinu, treba. Da je ovo veliko udara se preživeli žrtve članova ubijenih. Članovi udruženja naveli su da će se okupljati svakog utorka do 10. decembra, kada bi nagrada trebala biti zvanično uručena austrijskom piscu. Austrijski književnik, između ostalog, poznat je po tome što je negirao genocid u Srebrenici i pozvao na oslobađanje Slobodana Miloševića. Predsjednik Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove Karmel Agius poslao je pismo podrške sudijama suda BiH u vezi sa namjerom VSTV-a da izjednači norme svih sudija u državi. Agius je o ovom problemu upoznao i generalnog sekretara UN-a Antonija Guterresa. Pristup rukovođenja pravosudnim ustanovama koji se temelji na rezultatima prebacuje fokus s pravičnog i efikasnog presuđivanja u prvostepenim i drugostepenim postupcima, dakle sa provođenja pravde na provođenje mjerljivih i rokovima ograničenih rezultata i ishoda, što je pogrešno. To nije ni primjereno, ni praktično, niti realno. Dešavanja u Iranu i Čileu u fokusu su vijesti iz svijeta. Francuski predsjednik Emmanuel Macron pozvao je Kinu da dodatno otvori svoju privredu stranim kompanijama tokom posjete godišnjem sajmu trgovine u Šangaju. Macron je istakao da trgovinski rat Pekinga i Vašingtona samo stvara gubitnike i sprečava globalni razvoj. Bez pominjanja imena američkog predsjednika Donalda Trumpa, osudio je korištenje tarifa kao oružja. Predsjednik Kine, Xi Jinping, poručio je da svijet mora rušiti zidove i nastaviti smanjivati trgovinske barijere. Najavio je potpisivanje regionalnog trgovinskog sporazuma dan nakon što se iz njega povukla Indija. Drago mi je što su juče 15 zemalja članica regionalnog privrednog partnerstva završile pregovore. Nadam se da će sporazum biti potpisan i stupiti na snagu čim prije. Iranski predsjednik Hasan Rouhani je najavio da će Teheran od sutra ponovo pokrenuti obogaćivanje uranijuma u nuklearnom postrojenju Fardo na jugu zemlje, ubrizgavanjem gasa u centrifuge postrojenja, što je bilo stopirano odredbom nuklearnog sporazuma iz 2015. godine. To je četvrti korak ka reduciranju poštivanja odredbi sporazuma sa stalnim članicama Vijeća sigurnosti UN-a i Njemačkom. Teheran je i ranije preduzeo korake na obogaćivanju uranijuma na osnovu toga što evropske zemlje nisu ispunile svoje obaveze. Rouhani je poručio da je Iran spreman ispuniti svoje obaveze ako su na to spremne i ostale potpisnice. Razumijemo njihovu osjetljivost na postrojenje Fardo, ali kada počnu ispunjavati svoje obaveze, mi ćemo prekinuti dotok gasa u centrifuge.
Demonstranti u Čileu su se sukobili sa policijom, pljačkali radnje i doživjeli zemljotres jačine 6 stepeni po Richteru u blizini velikog skupa kojim je počela treća sedmica antivladinih protesta. Desetine hiljada ljudi koji zahtijevaju ustavne reforme okupilo se na ulicama Santiago i krenuli su marširati ka rezidenciji predsjednika Sebastiana Pinjere. Tada su se sukobili sa policijom koja je koristila vodene topove, suzavac i gumene metke. Zabilježeno je nekoliko slučajeva da su demonstranti uzvraćali molotovljevim koktelima. Prema podacima tužilaštva, od početka protesta poginulo je 20 osoba. Kao učiteljica sam se uvijek pokušavala boriti protiv neoliberalizma, pokušavajući stvoriti u ljudima kritičko i analitičko mišljenje. Danas sam veoma, veoma sretna zbog svega što se dešava u mojoj zemlji. Poljska je provedbom reforme pravosuđa 2017. godine, kada je smanjila dob za penzionisanje sudija i uvela različitu dob za penzionisanje ženskih i muških sudaca, prekršila evropsko pravo, presudio je Evropski sud pravde. Presuda je još jedan udarac nacionalističkoj poljskoj vladi u dugoj bici sa Evropskom komisijom, koja tvrdi da je Varšava potkopala nezavisnost pravosuđa i prekršila vladavinu prava. Varšava je reagirala tvrdeći da su te promjene suverena odluka koja ne krši nezavisnost pravosuđa. Dnevnik je završen. U nastavku slijede sportski blok i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. We'll be right back.